Franjino uklanjanje, biskupa Tajlera, Jozefa Striklanda je mračan dan za crkvu i očita nepravda. Napisao je biskup Schneider u izjavi 11. studenog. Čak i Striklandovi neprijatelji znaju da su optužbe protiv njega, a to su administrativni problemi, vrijeđanje ljudi, paljenje mostova i neposlušnost papi Franji neutemeljene i korištene su kao izgovor da se ušutka neugodan proročki glas unutar crkve. U isto vrijeme, nekoliko biskupa koji javno podupiru krivovjerje, liturgijske zloupotrebe i rodnu ideologiju i koji otvoreno pozivaju svoje svećenike da blagosljivaju homoseksualne parove Svetoj stolici uopšte ne smetaju niti ih sankcionira. Strickland bi mogao ući u povijest kao Atanazije crkve u Americi, kojeg za razliku od Svetog Atanazija ne progoni svjetovna vlast, već sam papa. Za Schneidera, svojevrsna čistka katoličkih biskupa koja traje već neko vrijeme, sada je došla u odlučujuću fazu.